Praksa pokazuje da se tokom letnjih meseci, kada se smanjuje broj ljudi u gradovima, smanjuju i rezerve krvi. Da bi institut podmirio sve potrebe zdravstvenih centara koje snabdeva, potrebno je od 350 do 400 jedinica krvi dnevno. Zbog toga je veoma važno da se organizuju redovne, a po potrebi i vanredne akcije dobrovoljnog davanja krvi. Kruševački Crveni krst redovno se odaziva pozivu instituta, a u svom planu i programu rada u toku godine organizuje akcije gde se prikupi preko 2000 jedinica ove dragocene tečnosti. Današnja akcija je 21. u ovoj godini. Redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi u prostorijama Crvenog krsta, koja se realizuje u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi iz Niša, i ovog prvog četvrtka u mesecu akcija koja je okupila veliki broj humanih ljudi, dobrovoljnih davalaca krvi koji sa željom da pomognu drugima danas upravo na ovom mestu doniraju svoju dragocenu tečnost. Ovom prilikom bih i pozvala sve naše dobrovoljne davaoce krvi, sve humane ljude, sve one kojima to svoje njihovo zdravstveno stanje dozvoljava od 18 do 65 godina starosti da se priključe na narednu akciju, akciju koja se organizuje u okviru vidovdanskih svečanosti, znači tradicionalna vidovdanska akcija koja će biti realizovana 16. juna u Kruševačkom pozorištu od 8 do 14 časova. Rezerve krvi uvek moraju da postoje za hitne slučajeve, saobraćajne nesreće, porodilje, trudnice, osobe koje boluju od maligniteta i primaju krv kao terapiju, i zato je važno da krv čeka pacijenta, a ne pacijent krv, ukazuju lekari. Ističu da je važno da davalac bude zdrava osoba, da ne pije nikakvu terapiju, da nije u poslednjih 6 meseci bilo neke hiruške intervencije, sečenje ili ušivanje kože, da ne boluju od nekih hroničnih ili malignih oboljenja. Odziv današnjoj akciji u Kruševcu bio je, kao i do sada, zadovoljavajući. Uroš Ivanović. Uroše, koji put daješ krv? Treći put. Jel se redovno odazivaš akcijama? Da, da. Šta je tvoj motiv? Pa motiv je prvo zdravlje, humanost. I šta bi poručio svima onima koji Pa svima koji su zdravi da daju krv, jer je zdravlje na prvom mjestu. Miloš Filić. Miloš, jel ti prvi put da daš krv? Ne, ja negde sam na 10. putu. Na 10. put, redovno si odazivaš? Da, na svakih 3 meseca redovno i po pozivu ako je nekom potrebno takođe se odazivam. Šta je tvoj motiv? Pa pre svega humanost. Treba pomoći nekom, jer to, kao što i sam slogan kaže, to naše malo nekome može da znači baš mnogo. Vuković Radovan. Drugi. Drugi put. Šta je vaš motiv? Pa moj motiv da pomognem u nekom koji je bolestan. Šta biste vi poručili? Pa neka dođu, neka probaju prvi put, nije strašno. Svakog prvog i trećeg četvrtka u mesecu Crveni krst organizuje akcije dobrovoljnog davanja krvi u svojim prostorijama od 8 do 14 časova.